Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu za utorak 4. februar. U 19 sati je otvaranje izložbe slika Anđelke Mančić u Pirotskoj galeriji, a kada govorimo o vestima i onome svemu što govorimo u narednih pola sata, javni pozivi su aktuelni, raspisana su dva javna poziva grada Pirota u saradnji sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje i to za realizaciju programa stručne prakse i javnih radova. Dva javna poziva, ali za podršku preduzetništvu, raspisalo je i Ministarstvo privrede. To su samo neke od tema o kojima govorimo do 19 sati. Ovo su vesti dana. Korišćenje gasa kao energenta doprinos zaštiti životne sredine. Programi prekogranične saradnje prilika za realizaciju značajnih infrastrukturnih projekata. Tango kroz vreme, kvarteta Liber Quattro pred pirotskom publikom. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Gradska toplana Pirot počela je sa korišćenjem novog energenta. Umesto dosadašnjeg mazuta koristi se komprimovani gas. Energanu Senjak danas je obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Obilazeći energanu Senjak, koja je pre nekoliko nedelja počela sa korišćenjem novog ekološki prihvatljivog energenta komprimovanog gasa, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je ovo bio dobar potez. Iako, ponavljam i to svi znaju, nemamo uslove za korišćenje gasa jer ne postoji gasna interkonekcija između Srbije i Bugarske, niti ovaj deo Srbije ima gas, ali mi smo odlučili da na ovaj način, kao što se vidi iza nas, na neki način ostrovsko snabdevanje gasa direktno iz cisterne koji se svaki dan dovoze u Pirot, pređemo i da koristimo gas kao energet za toplanu. To je mnogo vredno. Vredno je i sa aspekta zaštite životne sredine, možda najviše vredno zbog toga i sa ekonomskog stanovišta vredno. Ako sada pogledate dimnjake, koliko god smo se mi trudili da kotlarnicu stavimo na periferiju grada, ipak je mazut bilo gorivo koje nije ekološki. Sada imamo značajno smanjenje svih gasova u atmosferu. Cena mazuta je tokom nekoliko godina za nama bila vrlo nestabilna, čak je u jednom trenutku bilo dovođeno u pitanje snabdevanje mazuta. Od 1. januara čak više ne možete da koristite običan mazut, nego idete na nisko sumporni mazut koji je još skuplji, tako da bi bili u problemu i sa tog ekonomskog stanovišta. Napravili smo veliki korak i evo već mesec dana skoro funkcioniše probno grejanje toplane na gas. Direktor javnog preduzeća Gradska toplana Bratislav Ćirić kaže da gas svakodnevno stiže u energanu i bit će ga dovoljno do kraja grejne sezone. Na kraju krajeva ovaj komprimovani prirodni gas kao ekološko čisto gorivo koji smo, malo čas je gradonačelnik rekao, sve parametre sa kojima smo imali problem svih ovih godina sveli daleko, daleko ispod onih dozvoljenih i mislim da sada stvarno ovo je jedan skroman doprinos toplane i gradske uprave kvalitetu vazduha u Pirotu. Naravno tu nećemo stati, kao što je rekao gradonačelnik, na redu su individualna ložišta, mi kao gradska toplana u proteklom periodu učinili smo ono što smo mogli, napravili smo da priključak novih korisnika bude izuzetno povoljan za razliku od ranijih godina. Što se tiče cene priključka, kao što sam malo čas rekao, gradska skupština je sredinom prošle godine 2019. na našu inicijativu usvojila naš zahtev da cena priključka sa nekih 2% od prosječne bruto plate u Srbiji bude 1%, ona se računa po instalisanoj snazi i zavisno od objekta, ja mogu kažem za neki prosječan stan od 60 kvadrata, priključak je negde 5-6 hiljada dinara, u zavisnosti od te instalisane snage koje su utvrđene na licu mesta. U narednom periodu u planu je informativna kampanja sa vlasnicima kuća, predstavnicima stambenih zajednica i investitorima koji planiraju gradnju u Pirotu da se upoznaju sa pogodnostima korišćenja daljinskog sistema grejanja. Grad Pirot realizuje projekte prekogranične saradnje od 2007. godine. Do sada je realizovano 19 značajnih infrastrukturnih projekata vrednosti oko 3 miliona evra. O ovoj temi detaljnije je razgovarala koleginica Ana Filipović-Gogić sa šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Marijom Đošić.
pripremi za ovaj razgovor čuli smo zaista dosta podataka o tome šta je aktuelno u ovom trenutku. Nisu tu samo projekti prekogranične saradnje, tu su i svi ostali, da kažemo, projekti, svi ostali konkursi. Veliko zadovoljstvo da ovoga puta razgovaram sa Marijom Đošić, šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Počet ćemo negde od projekata prekogranične saradnje, od tog posljednjeg ciklusa i šta je aktuelno u ovom trenutku. Marija, veliki pozdrav, eto prilike da negde javnost upoznamo sa onim što je u ovom trenutku zaista najaktuelnije kada je Kancelarija za LER, tako je zovemo, u stvari Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Pa jeste, prvo dobar dan vama i vašim gledaocima. Pa što se tiče ovih projekata prekogranične saradnje, ja ću se samo ukratko osvrnuti na ono što smo radili do sad, a to je počevo 2007. godine pa nadalje iz fondova prekogranične saradnje, znači tačnije KARC IPA programa, Interreg IPA programa, realizovano je negde oko 19 projekata približne vrednosti 3 miliona evra. Mi smo zahvaljujući ovom izvoru finansiranja uspeli da realizujemo neke ideje koje smo imali, a pre svega su tu infrastrukturni projekti koji bi ostali nerealizovani i samo slovo na papiru da nismo spoznali koliko su oni značajni i time se orijentisali ka tome da uradimo dobar projekat, da se obratimo donatoru koji je upravo raspisao konkurse po prioritetima koji su se poklopili sa našim projektnim idejama i tako je većina projekata i realizovano. Ukratko, u okviru ovog zadnjeg ciklusa, znači prvog poziva IPA programa prekogranične saradnje, dva ključna projekta je realizovana na našoj teritoriji, to je rekonstrukcija tvrđave Kale, koja je veliki ponos ne samo našeg tima, nego i samog grada. To je projekat koji živi, što je jako bitno, održiv je, što je i cilj programa prekogranične saradnje. A ono što je prošle godine, tačnije 2019. godine, završeno je projekat zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona ili uređenje platoa ispred već rekonstruisanog planinarskog doma u selu Dojkinci. Time smo završili realizaciju projekata iz IPA fondova prekogranične saradnje, a ono što mogu da najavim, ali bojim se malo skromnije u smislu da ne mogu da izađem sa tačnim podacima i sa eto, konkretnim podatkom o potpisivanju ugovora iz razloga što smo predloženi za finansiranje za još jedan projekat iz oblasti sportske infrastrukture koji je iz drugog poziva IPA programa, a ovo sve vam kažem iz razloga što smo prošli proceduru pregovaranja sa donatorom, tim zajedničkog sekretarijata programa je obišao teren i svi uslovi su se stekli, ali takva je procedura i politika programa da dok ne bude zvanično potpisivanje ugovora, javnost ne treba upoznavati, znači, sa tačnim podacima projekta. Mi smo dosta aktivni po pitanju drugih konkursa. Evo, pomenuću da smo prošle godine završili jedan projekat koji se finansira iz EUPRO programa, to je bivši Evropski progres koji nije, nažalost, bio dostupan ranih godina gradu Pirotu, prosto grad Pirot nije bio region na čiji teritoriji se realizuje taj program. Uradili smo, znači, plan detaljne regulacije za logistički centar i taj plan detaljne regulacije je u novembra meseca prošle godine usvojen. Ono što je novo je isto da smo konkurisali prošle godine kod Švedske razvojne agencije i ušli u 10 opština koje su faktički pilot gradovi koji će realizovati projekat Nacionalni registar investicionih lokacija. Šta to znači? Da ćemo faktički obeležiti, odnosno mapirati lokacije koje su dostupne potencijalnim investitorima i koje mogu u svakom trenutku da budu vidljive na Geosrbiji. Znači, vi danas možete jednim klikom na teritoriji grada videti sve ono što smo mi prijavili, a ono što smo do sada uradili je to se sve pre svega odnosi na industrijsku zonu 2, to je bivši vojni poligon. To je trenutno jedina dostupna lokacija ozbiljnija
koja stoji na raspolaganju investitorima. Ona treba komunalno da se opremi komunalnom infrastrukturom i to je naš neki sledeći korak, ali značajno je ući u ovakav jedan projekat jer vi samim time dobijate saznanja i iskustvo drugih zemalja koji su ovaj problem i te kako mnogo bolje rešili, jer problem dostupnosti lokacije i vidljivosti lokacija je jako kompleksan i kod nas je uvek aktuelan, što zbog svojinskih statusa samog zemljišta, što zbog ograničenja po pitanju površine zemljišta i tako dalje. Znate da smo mi praktikovali svake godine da uputimo jedan javni poziv baš zbog problema ograničenja u dostupnosti lokacija u svojini, u našoj svojini, da pozovemo privatne vlasnike da prijave svoje parcele. Nažalost, do sad nismo imali sreće što se toga tiče iz razloga što su to uglavnom male parcele koje su dosta usitljene i koje prosto nisu interesantne kao takve potencijalnim investitorima. Jesu za neke male investicije, ali za neku krupniju investiciju koja će doprineti, znači, angažovanju dodatnog radnog stanovništva, znači, i uopšte dobiti neku novu notu u razvoju privrede, još uvek nemamo. I na kraju ovog razgovora još da spomenemo još ove konkurse, čuli smo informaciju, javni radovi su aktuelni, ispravit ćete me ako grešim. Jeste, znači, eto, otvoren je konkurs, znači, što se tiče stručne prakse. Grad Pirot je izdvojio 8 miliona dinara za ovu namenu. To su prosto programi koji, eto, su postali tradicija svake godine. Znači, program stručne prakse 8 miliona, konkurs za javne radove 6 miliona. Ono što nas u nekom budućem periodu čeka je i konkurs za samozapošljavanje. Pomenut ću isto da je 17. januara usvojen lokalni akcioni plan za zapošljavanje, to je isto jedan veoma bitan dokument koji se svake godine donosi u svojeg opštinskog veće. Pomenut ću jedan bitan podatak, a to je to da nas čeka ove godine donošenje strategije održivog razvoja za period od narednih 5 do 7 godina. Ove godine ističe strategija koja je krovna strategija svih ovih ostalih koje su donešene, a tiču se razvoja grada. To je jedan veoma ozbiljan i kompleksan posao koji traži puno učešće i javnog mnjenja, a i institucija koje samim učešćem i diskusijom na temu svojih oblasti rada i poslovanja mogu jako da doprinesu izradi kvalitetnog dokumenta. Mi kao kancelarija se naravno trudimo da sagledamo sve segmente ekonomskog razvoja, pa je tako i ovaj program koji predstavlja podršku privredi, a tiče se zapošljavanja mladih ljudi i angažovanja radno sposobnog stanovništva u okviru konkursa javnih radova, je veoma značajan. Uvidjeli smo potrebu i pomoći privrednicima kroz sufinansiranje kamata preko poslovnih banaka. To je konkurs koji se očekuje u toku godine, a koji je prošle godine realizovan uspešno. I tako, to su neke aktivnosti kojima se bavimo svakog dana. Mnogo ih je verovatno nekad dovoljno prostora za priču, ali u stvari pravimo negdje prostor da se uskoro ponovo vidimo sa novim informacijama iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Naravno, vi ste uvek dobrodošli. Hvala još jednom. U saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijalom u Pirotu, grad Pirot raspisao je javne pozive za realizaciju programa javnih radova i programa stručne prakse, i to u skladu sa lokalnim akcionim planom zapošljavanja grada za ovu godinu. Pozivi su otvoreni do 2. marta. Za ove programe iz gradskog budžeta izdvojeno je 14 miliona dinara. Dodatne informacije o uslovima javnih poziva i potrebnoj dokumentaciji svi zainteresovani mogu dobiti u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i filijali Nacionalne službe za zapošljavanje ili preuzeti sa sajtova ovih institucija.
a Ministarstvo privrede Srbije u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije raspisalo je dva javna poziva. Prvi je za program podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju u ovoj godini. Objavljen je i poziv za program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte u ovoj godini, za koji je izdvojeno 850 miliona dinara. Ovaj poziv otvoren je do utroška sredstava najkasnije do 31. decembra. Ministarstvo privrede dodeljuje i bespovratna sredstva mikro, malim i srednjim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama za nabavku proizvodne opreme, građevinske mehanizacije i opreme za unapređenje energetske efikasnosti i ekoloških aspekata proizvodnje, sve to s ciljem podrške finansiranju i jačanju konkurentnosti. Program realizuje Ministarstvo privrede u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije i poslovnim bankama. Širom sveta danas se obeležava Dan borbe protiv raka. Obeležava se s ciljem podizanja svesti i edukacije o ovoj temi. Prema podacima, u svetu godišnje 8,2 miliona ljudi umire od raka. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot ovaj dan obeležio je nizom aktivnosti. Tokom vikenda nove zaplene na graničnom prelazu Gradina sprečeno je krijumčarenje deviza. Pronađeno je 40.000 neprijavljenih evra kod državljanina Bugarske. Veća suma deviza pronađena je i kod dvojice grčkih državljana. Na Gradini je zaplenjeno i 600 tableta leka Rivotril. Tablete su spakovane u 20 kutija pronađene u stepeniku jednog bugarskog autobusa. Odgovornost je preuzeo jedan od vozača autobusa, protiv njega je pokrenut prekršajni postupak. Slede teme iz oblasti kulture. Programom Tango kroz vreme kvartet Liber Quattro oduševio je ljubitelje ovog muzičkog pravca. Koncert je organizovao Dom kulture u sklopu koncertne sezone. Beogradski kvartet Liber Quattro repertoarom tradicionalnih tango kompozicija predstavio se prvi put pirotskoj publici. Na našem repertoaru su tradicionalne tango kompozicije, znači kompozicije koje su nastale u Buenos Airesu početkom 20. veka, zatim su to tango nuevo kompozicije Astora Piazzolle, a izvodimo takođe i savremene kompozicije domaćih kompozitora, a i argentinskih. Piroćanci su ih ispratili sa oduševljenjem. Prema rečima Ristićeve, još jednom se pokazalo da publika iz manjih sredina emotivnije doživljava njihov nastup. Publika u manjim mestima deluje zaista fantastično. Mi smo imali baš veliki broj koncerata i po unutrašnjosti i moram da kažem da publika pre svega deluje instinktivno, onako iz srca, i to nam je naročito drago. Recimo na koncertu u Svilajncu su ljudi izlazili u suzama i baš nas je muzička urednica tamošnja pohvalila da nikad nije videla da publika izlazi toliko emocionalna i toliko potresena, da kažem. Tako da moram da kažem, nama je veliko zadovoljstvo da donosimo te umetničke sadržaje u manje sredine i mislim da su nam i ljudi zahvalni na tome. Dodaje da je najveći broj nastupa Liber Quattro imao u Srbiji. Nastupali smo i po zemljama regiona, imali smo veliki broj nastupa u Srbiji i na festivalima, na primjer na Nišvilu, pa zatim na festivalu u Etnika u Mariboru, na festivalu u Šibeniku, ove godine nas čeka nastup na Hvaru, možda neki koncerti u Crnoj Gori. Ovaj tango kvartet nastupa u sastavu Nataša Radovanović, sopran, Ivana Zavišić, violinistkinja, Aleksandar Stefanović, harmonikaš i pijanistkinja Ksenija Ristić. Osnovan je 2011. godine sa ciljem da se širi auditorijum, zainteresuje za tango muziku, ovu specifičnu kulturu koja se od oktobra 2009. godine nalazi na UNESCO-voj listi kulturnog nasleđa. U bloku Vesti iz obrazovanja govorimo o radovima na uređenju dvorišta Mlekarske škole. U toku je uređenje ograde i ulazne kapije. Direktor škole Nenad Đorđević kaže da je osim izgradnje letnjikovca, odnosno učionice na otvorenom za učenike i stanare doma dr. Obren Pejić, u planu i uređenje preostalog dela dvorišta. Imamo gotov projekat, uređenje spoljašnjih sportskih terena. Tu će biti, da kažemo, tereni za sport, odnosno za rukomet, košarku konkretno, mali futbal, biće tu teniski teren, odbikaški teren, kao i atletska staza, kao i vežbonice na otvorenom. Vrednost bi trebala da bude 8 miliona dinara bez PDV-a.
Nadamo se da ćemo naći, već smo aplicirali na nekoliko mesta kod nekoliko ambasada kao i kod Ministarstva prosvete, pa se nadamo da će neko prepoznati interes dece i interes cele ove škole kada je sve to u pitanju. Programi ovogodišnje Božićne škole sportova počeli su juče, 63 besplatna programa ove godine, između ostalog i škola samoodbrane. Ovaj program realizuju karate klub Proleter i judo klub Pirot. Prema rečima Nenada Đorđevića, direktora sportskog centra, svi programi u okviru Božićne škole su posećeni. Deca tokom dana učestvuju i na nekoliko različitih programa. Meteorolozi za četvrtak najavljuju zahlađenje i sneg, tako da Đorđević očekuje da počnu i škole skijanja i klizanja. Karate klub Proleter i judo klub realizuju program samoodbrane. Tako da smo otprilike ovo smislili kao jedan kurs samoodbrane za svu našu decu. 20-ak dece je bilo, kažem, nije bitno ni koliko je veliki. Menjaju deca programe, juče su bili na školi glume, pa dođe vamo i tako. Tako da staje promenje, ali generalno ovaj grip koji je bio, moram da kažem da je otprilike 50% anketnih listića nam se vratilo, nije bilo deca u školi, nadamo se da će već za neki dan da bude ono stanje, nemamo ni sneg, nemamo ni leda, evo sad sam bio na klizalištu, 15 do 20 stepeni su dnevne temperature, večeras najavljuju sneg i mislim da će od četvrta krenuti i škola skijanja i normalno škola klizanja. To su naši najmasovniji programi, pored plivanja koje je vrlo masovno, tako da tu nema toliko razlike od prošle godine, ali sve u svemu zadovoljni smo kako su krenuli i ono što ja pričam da deca imaju tu mogućnost da na najbolji mogući način provede svoje slobodno vreme. Grupa mališana različitog uzrasta svakog dana sa trenerima Draganom Zdravkovićem, Miroslavom Đorđević i Markom Dačićem uči osnovne elemente samoodbrane. Ja sam Lazar Vlatković, imam 10 godina. Upisao sam se na ovaj sport zato što služi za samoodbranu, jer hoću da se bavim tome. Ja sam Jovan, imam 9 godina, prezime me Mirsavić i hoću da učestvam u ovom sportu jer me mnogo zanima kakav je to osjećaj učiti karate. Ja se zovem Petar Božilović, imam 10 godina, odabrao sam ovaj sport da naučim nešto novo i zato što mi se sviđa. Đorđević dodaje da su svi programi osmišljeni da polaznici upoznaju trenere, osnovne elemente sportova i kasnije se odluče za neki od sportskih klubova. To ono što sam rekao na otvaranju, znači krenuli smo sa 12-13 programa pre 14 godine, sada ima 60 programa, tada nisu postojali bazični sportovi kao što su atletika, judo nije postojao, nije gimnastika postojala, znači klub malo fudbala i drugi različiti sportovi, formiraju se novi ritmičke gimnastike, novi sportski klubovi, plivanje, vaterpolo, tako da je to benefit ove Božićne škole sportova. Mnogo prođe deca, oni upoznaju trenera, za razliku od sajma na sportu u Beogradu, su samo štandovi gde možete da uzmete samo listić, ovde upozna trenera, ode popodne na fudbal pa tamo upozna trenera pa vidi gde ima afiniteta, tako da izabere na kraju, negde 20 dece posle svi upiše u te klube koje su pohađali. Škola samoodbrane organizuje se radnim danima za vreme Božićne škole sportova u Halikej od 10 do 11 sati. A jedan od besplatnih programa namenjen svim uzrastima je plivanje za osobe sa invaliditetom. Ova škola na zatvorenom bazenu organizuje se treću godinu za redom. Trener plivačkog kluba osoba sa invaliditetom Stefan Veljković kaže da je ovogodišnje interesovanje osoba sa invaliditetom za plivanje organizovano u okviru Božićne škole sportova sve veće. Ovaj besplatni program pohađa 10 polaznika različitog uzrasta. Ima interesenata za plivanje, želimo da u nekom narednom periodu još više omasovimo taj paraolimpijski sport, tako se nadam da ćemo još bolje biti još masovniji i, ajde da kažem, dati jednu lepu sliku o nama ovde građanima.
Plivački klub za osobe sa invaliditetom redovno učestvuje i na plivačka takmičenja, tako da smo i na tim planovima dobri. Što se tiče naših članova, imamo od 10 godina pa do 40 godina. Nismo orijentisani samo na određenu vrstu invaliditeta, otvoreni smo za osobe koje imaju bilo koji tip hendikep, da li to neki fizički hendikep, intelektualni nedostatak ili osobe slepe ili slabovide osobe. Znači svako ko želi da se okuša u ovom sportu može da dođe. Obuke su organizovane svakog radnog dana od 10 do 11 sati na zatvorenom bazenu. Polaznici su podeljeni po grupama. Jedna grupa ide ponedeljkom i sredom, jedna grupa ide utorkom i četvrtkom. Petak je taj otvoreni dan za sve gdje ćemo se družimo, igramo i da, ajde da kažem, kvalitetnije provedemo ovaj raspust. Program se zasniva pre svega na obuci neplivača, takođe i onih koji su nekad imali iskustva sa plivanjem. Trudimo se da im još više približimo te tehnike plivanja, da budu samostalniji na vodi, da nekad, ukoliko žele, mogu dođu i sami sa svojim roditeljima da koriste bazen. Program organizovan u okviru ovogodišnje Božićne škole sportova trajaće do 15. februara. Ove nedelje na našem programu četvrte epizode, dva serijala u produkciji naše televizije. Sutra u 21 sat emitujemo epizodu Podrška najbližih, to je nova epizoda serijala Šansa za roditeljstvo, a u četvrtak u 21 sat četvrta epizoda serijala Novini o tradiciji i kulturi Bugara u Srbiji i bugarske nacionalne manjine. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.